Rekonstrukcija kompleksa Glava Zeteč i idejni projekat je završen, doprinijeće valorizaciji i afirmaciji turističkih potencijala, ali i stvoriti povoljan poslovni ambijent za razvoj privrede i ekonomije i Nikšića i Danilovgrada. Kako je istakla Zorica Kovačević, predsjednica opštine Danilovgrad, bit će uložena znatna sredstva jer investitor ima u planu da uradi kompleks po najsavremenijim standardima sa bogatim i raznovrsnim sadržajem za sve generacije. Ono što nas je dugo godina tištalo i vas zajednički, opštinu Nikšić i Danilovgrad, jeste rekonstrukcija kompleksa Glava Zete. Mislim da smo i tu dobili jednog renomiranog vlasnika koji je uradio idejni projekat i koji planira da investira ogroman broj sredstava i zaposli veliki broj ljudi. Projekat glavni će biti gotov do kraja godine, ja mislim da ćemo se iduće godine radovati početku radova i da ćemo imati tamo jedan kvalitetan sadržaj za svačiji džep, što bi se reklo, i da ćemo imati prilike da vratimo nekadašnji sjaj Glavi Zete. Međuopštinska saradnja je itekako važna, naglašava Kovačević. Današnja slika Nikšića kao velikog gradilišta, grada u kojem se realizuju važni kapitalni projekti, od putne i vodovodne mreže do infrastrukturnih, doma revolucije, stambeno-poslovnih objekata, doma za stare i brojni drugi, primjeri su na kojima bi se i drugi mogli ugledati. Zajednička komunikacija i razmjena znanja i iskustva osnova je za prosperitet društva, pa je saradnja sa lokalnom upravom Nikšića na visokom nivou. Počet ćemo brzo stambenu zgradu za po veoma povoljnim uslovima za naše penzionere. Podršku vaše lokalne samouprave i gospodina Grbovića, koji je radio projekat, besplatno želim da se zahvalim i na taj način ukažem na tu značajnu podršku koju opština Nikšić daje našoj opštini, a posebno da kažem gospodina Grbovića, sa kojim imam zadovoljstvo da budem upravno obrom zajednice opština, borca za izradu i donošenje određenih zakona kojima se tiče rad lokalnih samouprava i njegova borba da i male opštine i sve opštine u Crnoj Gori budu jednako zastupljene vezano za prihode koje mi treba da imamo kako bismo mogli da živimo i da redovno izmirujemo plate. I evo, opet kažem, zahvalnost gospodinu Grboviću i njegovoj ekipi sa kojim imamo. Ja mislim da smo ja i gospodin Grbović, kad sam bilo u Ministarstvu rada, imala prilike da se uvjerim koliko je posvećen i koliko je spreman bio i da za penzionere Nikšića, za servise u socijalnoj dječjoj zaštiti, bila sam donekle i učesnik u dodjeli sredstava za izgradnju doma za stare. Radujem se projektima u Nikšiću i moram da vam kažem da sam izuzetno ovako zadovoljna kad pogledam na vašoj televiziji koliko se toga radi u opštini Nikšić, koliko se toga stvara. Opština Nikšić je velika opština i koliko je gospodin Grbović sa svojim saradnicima posvećen građanima Nikšića. Kovačević očekuje da će se dobra saradnja nastaviti, da će pozitivno iskustvo koje Nikšić ima i na polju turizma, gdje je lokalna organizacija kroz niz inovativnih rješenja nastoji promovisati grad na pravi način i privući turiste, pomoći i turističkim poslanicima u Danilovgradu, ali i u drugim opštinama u Crnoj Gori.